Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić saopštio je danas na konferenciji za novinare da se u ovom trenutku vode pregovori sa 49 značajnih investitora i da će, ako se oni uspešno završe, to značiti novih 27 do 28 hiljada radnih mesta u Srbiji. On je najavio i da će do kraja godine biti uloženo 5 milijardi dinara u obnovu 500 objekata i da je reč o bolnicama, školama, domovima zdravlja. Vučić je izjavio da su Nemačka komercijalna banka i Raiffeisen banka preporučile kupovinu srpskih obveznica, što, kako je naveo, znači da je Srbija prevazišla Poljsku, Mađarsku i Hrvatsku u onome što radi u kontroli javnih financija. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport izjavio je da je Unija za 15 godina donirala Srbiji 3 milijarde evra i poručio da će Evropska unija i dalje nastaviti da pomaže građanima Srbije. Donirali smo za razvoj energetike, zaštite životne sredine, za poljoprivredu, za lokalne samouprave, rekao je Davenport. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su maloletnika sa područja Stare Pazove zbog osnova sumnje da je izvršio krivično delo razbojništvo. On se tereti da je 9. maja ove godine u prepodnevnim satima fizički napao i povredio stariju sugrađanku i oteo joj tašnu u kojoj se nalazio novac i dokumenta. Osumnjičeni je priveden sudiji za maloletnike koji mu je odredio pritvor do 30 dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su SČ sa područja Rume zbog osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistvo u pokušaju i DM, SM i MS sa područja Inđije zbog osnova sumnje da su izvršili krivično delo učestvovanje u tuči. Oni se terete da su dana 9. maja ove godine u noćnim časovima učestvovali u tuči u kojoj je jedna osoba ubodena nožem, a jedna je zadobila teške telesne povrede. Povređeni su hospitalizovani u kliničkom centru u Novom Sadu. Posle zadržavanja do 48 časova i saslušanja u nadležnom tužilaštvu, osumnjičenima je određen pritvor do 30 dana. Osnovna škola Rasko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove juče je proslavila svoj dan. Program je bio posvećen Branislavu Nušiću, tako da su učenici sa svojim nastavnicima prikazali na sceni jednočinku analfabeta. Predstavili su se mali recitatori, među kojima i Marta Kuruzović, koja je na pokrajinskoj smotri recitatora osvojila zlatno odličje. Nastupila je i plesna škola Vračar. Ove godine se obeležava 35 godina od kada je ova ustanova počela sa radom u sadašnjoj zgradi, tako da su ovom prilikom uručene zahvalnice učenicima generacije od 1981. godine. Njima je čestitao direktor Srahinja Blagojević, izrazivši zadovoljstvo što se nalazi na čelu ove obrazovne ustanove, iz koje su izašli mnogi uspešni ljudi, sada učitelji, profesori, umetnici, ali i doktori nauka. Uručeno je i 93 poklon knjiga učenicima koji su se ove školske godine istakli na mnogim takmičenjima, a među njima trenutno je najuspešniji Marko Kostić, koji je osvojio treće mesto na republičkom takmičenju iz fizike. Društvo za afirmaciju invalida Feniks će sutra obeležiti svoju krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog u prostorijama Sokolskog doma u Staroj Pazovi. Svečanost povodom obeležavanja slave počeće u 17 časova, a obred rezanja slavskog kolača i izbor slavskog kuma biće obavljeni u 17 časova i 30 minuta. Članovi ovog društva pozivaju svoje prijatelje da i ove godine svojim prisustvom uveličaju svečarsku radost. Vreme će sutra biti promenljivo, oblačno, toplo, sparno i nestabilno, posle podne sa pljuskovima i grmljavinom. U pojedinim delovima očekuju se i grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 14, najviša dnevna 22 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.